Nalazimo se oko nekih 375 metara od plaže. Sam projekat sastoji iz 1 plus 1 i 2 plus 1 stanova. Kompleks koji će imati infrastrukturu hotelskog tipa. Imaćete i hamam, imaćete saunu, fitness, isto tako otvoreni bazen, otvoreni parking. Projekat je u fazi planiranja jeste zato što su cijene ta trenutno najpovoljnije. Projekat se nalazi u Mersina koja je poznata, kao što sam već rekao, po svojoj čistoći plaže.